Na početku današnje 23. sednice Skupštine opštine Beočin, kojom je predsedavala predsednica Skupštine Vidana Nedić, bilo je prisutno 28 odbornika, da bi do kraja zasedanja nekoliko njih napustilo sednicu zbog obaveza. Na današnjem dnevnom redu bila je 31 tačka i uglavnom se radilo o usvajanju finansijskih planova po rebalansu za 2014. godinu za sve mesne zajednice, javne ustanove, osnovnu školu, opštinsku upravu, a usvojene su izmene i dopune programa i planova poslovanja javnog preduzeća Građevinsko zemljište i Putna privreda, kao i javnog preduzeća Sportsko-poslovni centar Beočin. Pred odbornicima se našao i lokalni akcioni plan za mlade opštine Beočin za period od 2014. do 2019. godine, koji je posle primedbi i nekih sugestija za ubuduće od strane opozicije ipak jednoglasno usvojen sa 28 glasova za. Zbog isteka mandata opštinskom javnom pravobraniocu Ružici Kuzmanović, ista je imenovana na novi mandatni period od 4 godine na tu dužnost. Zbog isteka perioda na koji je imenovana završioca dužnosti direktora Kulturnog centra opštine Beočin, Sofija Martinović je danas imenovana za direktora ove ustanove na mandatni period od 4 godine. Odbornici su verifikovali i odluku o dodeli oktobarske nagrade za 2014. godinu Jovani Rad kao i Milanu Belegišaninu. Predsjednica Skupštine opštine Beočin Vidana Nedić iskoristila je na kraju današnje sednice priliku da najavi svečanu sednicu Skupštine opštine Beočin povodom 16. oktobra. Nakon održane redovne 23. sednice očekuje nas i svečana sednica 16. oktobra koja će se odigrati u četvrtak sa početkom u 12 časova u Kulturnom centru i koristim priliku da pozovem građane da prisustvuju u svečanoj sednici koja je zaista jedna specijalna prilika i onaj ko želi može da dođe da vidi kako i svečana sednica izgleda osim ovih redovnih. Danas počinje obeležavanje programa povodom 16. oktobra jer će se večeras u Kulturnom centru u 19 časova odigrati javni čas, odnosno nastavnici i učenici osnovne škole Jovan Grčić Milenko su pripremili tako da kažem jednu lekciju iz istorije, a tiče se 16. oktobra iz Drugog svjetskog rata i oslobođenja Beočina i također želim da pozovem sve građane da dođu u što većem broju i negde ideja da se uopšte održi taj javni čas bila je da se deci koja pohađaju časove istorije, odnosno od 5. do 8. razreda, a koja nemaju u svojim programima, da tako kažem, specifične delove koje se tiču našeg grada i naše opštine, da im to na neki način prikažemo i dočaramo, a kako njima, tako i svim građanima. Ono što nas očekuje u narednim danima, to je svakako dugo već sad i najavljivani koncert popularnog benda, takozvanog Lexington benda, koji će se održati u četvrtak u 16. oktobra u 21 čas u Sportsko-poslovnom centru i volela bih naravno da se što više građana odazove jer je to poklon svim građanima opštine Beočin povodom dana opštine, a nakon tog koncerta takođe u sali Sportsko-poslovnog centra očekuje nas još jedan pop rock koncert naše poznate beočinske grupe, tako da će se praktično zabava nastaviti i posle tog Lexingtona. Zatim u subotu nas očekuje smotra folklornih veterana Beokolo, koja će se održati u Kulturnom centru i građani su već tradicionalno navikli naše folkloraše kojim se svim ponosimo i takođe pozivam građane da što u većem broju prisustuju i ovoj priredbi. Današnja skupština je sa pauzom od 20 minuta trajala oko 4 sata jer je na većinu od 31 tačke sa današnjeg dnevnog reda opozicija imala primedbe te je shodno tome dobijala i adekvatna obrazloženja i odgovore.